Pravi cilj intervencije NATO-a na Balkanu 90. godina prošlog vijeka nije bila Jugoslavija, već širenje bloka do granica Rusije, ocijenio je Darko Mladić, sin srpskog generala Ratka Mladića. Moj otac je veoma dobro razumio šta NATO želi, zašto je došlo do rata na Balkanu i zašto je Jugoslavija razbijena, rekao je Mladić za rija novosti. Prema njegovim riječima, Sjevernoatlantska alijansa planirala je širenje na istok od 1990. 1991. godine, a glavni cilj i tada je bila Rusija. On je podsjetio da je njegov otac svoju profesionalnu vojnu karijeru proveo u najelitnijim jedinicama Jugoslovenske narodne armije i da je bio upoznat sa planovima NATO-a. Iz tih planova je bilo jasno da cilj NATO-a nisu Jugoslavija i Balkan. NATO je želio da poveže sjeverno i južno krilo Sjevernoatlantske alijanse koje je bilo geografski razdvojeno prije Jugoslovenske krize. Sada vidite da se NATO baza na Kosovu i Metohiji zove Bonstil, odnosno vezujući čelik. Ovaj naziv su da znali da označe čeličnu vezu kada su povezali, odnosno kada su uspjeli da ostvare taj cilj, ukazao je Mladić. On je istakao da je Rusija bila glavna meta ekspanzije svih ovih godina, a da su ovi... Prošli bili na početku procesa. Čini mi se da se ono što je počelo u Jugoslaviji 1991. godine sada završava u Ukrajini, Kaže Mladić. Mladić je pocitio da se prvo NATO bombardovanje Srba dogodilo početkom aprila 1994. godine u Republici Srpskoj i da je to bio prvi put da je alijansa intervenisala na jednoj strani sukoba svojim avionima i pomogla da se zaustavi srpsko napredovanje kada je neprijatelj već bio poražen. Sljedeći put kada je NATO intervenisao u ratu u Bosni bilo je krajem avgusta 1990. 1995. godine kada je ofanziva oruženih snaga bosanskih muslimana propala. Povod za intervenciju NATO-a bio je izmišljeni događaj, tvrdi Mladić. On je napomenuo da je srpska strana optužena za granatiranje građana na pijaci u Sarajevu, iako je bilo jasno da se radi o izmišljotini.